Više od 85% kandidata za poslanike smatra da je temeljna reforma izbornog zakonodavstva Crnoj Gori neophodna. Istraživanje koje je sproveo CEMI u saradnji sa Udruženjem za političke nauke pokazalo je da po tom pitanju postoji veliki konsenzus među političarima, no kad su posrijedi pojedinosti, razlike se jasno uočavaju. Vidimo da je biračko pravo i birački spisak ono što je u fokusu većine ispitanih kandidata za poslanike u Crnogorskom parlamentu. Sljedeće po važnosti je sastav izbornih listi, način glasanja, zatim raspodjela mandata ili izborni prag i cenzus za partije i izborne koalicije. Sređivanje biračkog prava i biračkog spiska mnogo je važnije poslanicima, odnosno kandidatima koji dolaze sa poslaničkih listi vladajućih partija u odnosu na poslaničke liste koje dolaze, kandidate koje dolaze sa poslaničkih listi opozicije. Kandidati za poslanike anketirani su i o tipu izbornog sistema koji bi voljeli da se u Crnoj Gori primjenjuje, pa su mahom izabrali kombinaciju većinskog i proporcionalnog, poput izbornog sistema u Njemačkoj. Upitani su potom i da li su za uvođenje preferencijalnog glasanja. Od onih koji su u parlamentu, znači poslanici, imate 97,5% koji smatra da treba uvesti mogućnost preferencijalnog glasanja. Ja još nisam vidio cifre da postoji konsenzus oko nekog pitanja. U najvećem procentu ispitanici su izabrali sistem u kojem birač može glasati za više kandidata sa različitih izbornih lista. Ja mislim da je ovaj čovjek odličan, ne sviđa mi se njegova partija, ali on je odličan, daću njemu, a daću mojoj partiji, iz nje ću izabrati dva. Mislim da su neki način poslanici i kandidati svjesni benefita, pa oni na odgovorima na pitanje do čega bi dovelo preferencijalno glasanje, jedan izuzetno veliki procenat, 64%, se slaže sa tvrdnjom da bi došlo do povećanja angažovanosti kandidatkinje u radu i poslanika u radu u odborima i na plenarnim sjednicama parlamenta i povećanje angažovanosti u predizbornoj kampanji. S obzirom na to da, kako ocjenjuju iz CEMI-a, u procesu izborne reforme postoji zastoj, preporuka nadležnima je da proces relativizuju i krenu od tačaka oko kojih se može postići dogovor. A prema istraživanju, saglasje, osim za preferencijalno glasanje, postoji i za povećanje izbornih kvota u korist žena.